Poštovani gledalci, dobroveče. Počinje Kraljevačka hronika. Na početku, ukratko njen sadržaj. Devedeset saobraćajnih prekršaja na kraljevačkim putevima napravila su teretna vozila i autobusi za prva tri dana u okviru akcije pojačane kontrole saobraćaja. Domaći turizam polako se oporavlja od pandemije koronavirusa. Kraljevo, ali i ostale destinacije u Srbiji, beleže dobru posećenost za prvih šest meseci ove godine. Kraljevačka policija saopštila je da su njeni pripadnici rasvetlili razbojništvo i uhapsili D.J. 1974. godište iz Kraljeva, dok će protiv jednog 17-godišnjaka podneti krivičnu prijavu zbog postojanja osnova sumnje da su izvršili sledeće krivično delo. Sumnja se da su oni 10. jula u večernjim časovima na ulici Sleđa prišli 56-godišnji sugrađanki, odgurnuli je i ukrali joj torbicu s novcem i ključevima. Do joj je određeno zadržavanje do 48 sati i on će uz krivičnu prijavu biti priveden osnovnom javnom tužilaštvu u Kraljevu, navodi se u saopštenju policije. U periodu od 19. do 25. jula u Srbiji i još 30 evropskih zemalja koje su članice mreže saobraćajnih policija Evrope održava se akcija pojačane kontrole saobraćaja, pre svega za teretna vozila i autobuse. Za prva tri dana akcije na kraljevačkim putevima napravljeno je 90 saobraćajnih prekršaja. Saobraćajna policija u Kraljevu, kao i njihove kolege iz 30 evropskih zemalja, ove nedelje, tačnije od 19. do 25. jula, sprovode akciju pojačane kontrole saobraćaja usmerenu na otkrivanje prekršaja koje čine vozači teretnih vozila i autobusa u unutrašnjem i međunarodnom prevozu. Za ova prva tri dana otkriveno je, odnosno kontrolisano je ukupno 136 teretnih vozila i 79 autobusa. U tim kontrolama otkriveno je 69 saobraćajnih prekršaja koji su načinili vozači teretnih vozila i 21 prekršaj koji su načinili vozači autobusa. Tokom sprovođenja akcije kontroliše se da li vozači poseduju propisanu dokumentaciju za vozila i vozača, tehnička ispravnost vozila, psihofizičko stanje vozača kao i poštovanje propisa o radnom vremenu i korišćenju propisanih odmora i pauza. Iako brojke izgledaju velike za prva tri dana, to nije ništa više od uobičajenog broja prekršaja tokom pojačane kontrole. S obzirom da je pojačana akcija kontrole, znači mi faktički maltene, znači u dve smene kontrolišemo ove kategorije učesnika u saobraćaju, akcenat je, da kažem, na poštovanje propisa o radnom vremenu vozača, znači u pogledu korišćenja propisanih odmora i pauza tokom vožnje, tako da kažem, to je možda jedna ostaljena brojka, nije to, to je rezultat, da kažem, samo pojačane kontrole. Ova akcija se sprovodi u 30 evropskih zemalja koje su članice mreže saobraćajnih policija Evrope. Gradsko veće Kraljeva na 38. sednici održanoj 19. jula raspisalo je javni konkurs za sufinansiranje realizacije projekata smanjenja zagađenja vazduha poreklom iz individualnih izvora na teritoriji grada, po kojem će se u 2021. godini subvencionisati zamena kotlova individualnih sistema grejanja koji koriste ugalj ili drva kotlovima na gas ili pelet u visini od 40% vrednosti kotla sa PDV-om, a maksimalno do 70.000 dinara za kotlove na gas, odnosno 80.000 dinara za kotlove na pelet po pojedinačnoj prijavi. Konkurs je otvoren od 20. jula do 9. avgusta 2021. godine, a tekst konkursa i konkursna dokumentacija mogu da se preuzmu na internet stranici grada Kraljeva. Na jučerašnjem gradskom veću raspisan je javni poziv za učešće privrednih subjekata u sprovođenju mera energetske sanacije u domaćinstvima na teritoriji grada Kraljeva, na kojem pravo učešće imaju svi zainteresovani privredni subjekti koji obavljaju nabavku, radove i ugradnju materijala, opreme i uređaja, a koji ispunjavaju zakonom utvrđene uslove za obavljanje delatnosti i uslove definisane pravilnikom o sprovođenju mera energetske sanacije i javnim pozivom. Rok za podnošenje prijava teče od 21. jula, zaključno sa 4. avgustom 2021. godine, a konkursna dokumentacija za javni poziv može da se preuzme na internet stranici grada Kraljeva.
Kraljevo je poslednjih godina prepoznato kao zanimljivo mesto za mnoge domaće turiste, pre svega za one koji žele odmor u tišini seoskih domaćinstava. Iako je korona pokvarila planove mnogima i najviše posljedica ostavila na domaći turizam, kraljevački turistički poslanici su zadovoljni brojem gostiju za prvu polovinu ove godine. Akcija podele turističkih vaučera i ove godine bila je više nego uspešna, pa je u tri navrata podeljeno rekordnih 150.000 vaučera, što pokazuje da se ova mera podsticaja domaćeg turizma Vlade Republike Srbije pokazala kao veoma uspešna tokom prethodnih 5 godina. Za seoska domaćinstva u okolini Kraljeva, koje posluju preko turističke organizacije Kraljevo, vlada veliko interesovanje posebno putem ovih vaučera. Što se tiče Kraljeva, prošle godine imali smo 3 puta više vaučera koji su podeljeni i iskorišćeni nego u 2019. godini, koja je bila rekordna po broju noćenja. Ove godine u periodu od januara do juna imamo 500 noćenja više putem vaučera nego za isti period prošle godine. A imamo u najavi još toliko vaučera, potvrda o realizaciji vaučera do kraja ove godine. Kulturno-istorijski spomenici, 2 prelepe reke, planina Goči stolovi, ekstremni turizam samo su neke od lepota koje Kraljevo može da ponudi domaćim, ali i stranim turistima. Za prvih 6 meseci ove godine u Kraljevu je boravio skoro isti broj turista kao u istom periodu prošle godine. Što se tiče turističke sezone, pa govorim taj podatak da imamo samo putem vaučera 500 noćenja više nego u odnosu na prošlu godinu. To je naravno popunjenost hotela ljudima iz poslovnog sveta. Nadamo se da će situacija sa koronom da se stabilizuje i da će ove godine taj broj biti veći u odnosu na prošlu godinu i da ćemo moći da nastavimo taj trend iz 2019. kad smo imali rekordnu posjećenost našeg grada. Kulturno-istorijski spomenici, 2 prelepe reke, planina Goči stolovi, ekstremni turizam samo su neke od lepota koje Kraljevo može da ponudi domaćim, ali i stranim turistima. Za prvih 6 meseci ove godine u Kraljevu je boravio skoro isti broj turista kao u istom periodu prošle godine. Dobrom posećenošću u prvoj polovini godine mogu da se pohvale i ostale turističke destinacije u Srbiji. Ukoliko se ovaj trend nastavi, možemo da se nadamo prihodu od 800 do 900 miliona evra u ovoj godini. Teško će ipak biti pod ovim uslovima dostići rekordnu 2019. godinu, kada je prihod od turizma bio 1,5 milijardi evra. 2021. godina je naravno značajno bolja, ohrabruje nas rezultati s početka iz prve polovine ove godine. Mi već imamo rast deviznog priliva od turizma koji premašuje 19% za ovih prvih 6 meseci prve polovine godine. Takođe je primetan i porast broja turista. Za nekih 40% do 50% imamo porast broja recimo domaćih turista, što je jako zanimljivo. Naravno, ono gde smo u deficitu, to su strani turisti, iako u poslednja 2 meseca i ta statistika se popravlja, ali za nas je ključno da su zapravo pre svega kapaciteti hotelski smeštaj u našim banjama, našim planinama popunjeni i to je ono što zaista nas ohrabruje. Čak i gradski centri koji su početkom godine bili u dosta nepovoljnom položaju, u posljednje 2 meseca beleže popunjenost od 60 do 70%, to je značajno povećanje i moram da kažem po prilivu i prihodima na osnovu ovih prvih 6 meseci moramo čak biti optimisti, naravno nećemo uspeti 2019. godinu da dosegnemo koja je, kao što znate i sami, bila rekordna i kada smo imali prilive, odnosno prihode od turizma oko 1,5 milijardi evra, ali ove godine ako se situacija bude sa pre svega epidemijom držala pod kontrolom i ako budemo se i dalje vakcinisali i imali i jednu jesenju i zimsku sezonu do kraja godine uspešnu, mi ćemo moći da dođemo do nekih, ja verujem, sigurno 800 do 900 miliona eura prihoda s obzirom da smo sada već na nekih 500 miliona.
Naredbom o radnom vremenu i prostornim ograničenjima za vreme nepovoljne epidemiološke situacije tokom trajanja zarazne bolesti COVID-19, koju je doneo ministar zdravlja Zlatibor Lončar, predviđeno je da pravna lica i preduzetnici koji obavljaju delatnost u oblasti ugostiteljstva mogu obavljati svoju delatnost od 6 sati ujutru, a najduže do 1 sat posle ponoći. Sa tim u vezi, Gradska uprava grada Kraljeva obaveštava pomenuta lica da su dužna da se, pored navedene naredbe, pridržavaju radnog vremena propisanog u skladu sa odlukom o radnom vremenu u trgovinskim, zanatskim i ugostiteljskim objektima na teritoriji grada Kraljeva, kao i svih epidemioloških mera, kako na otvorenom, tako i zatvorenom prostoru. U narednom periodu komunalna inspekcija i komunalna milicija Gradske uprave grada Kraljeva svakodnevno će vršiti kontrolu sprovođenja mera lične zaštite, poštovanja mera na otvorenom i u zatvorenom prostoru, kao i radnog vremena ugostiteljskih, trgovinskih i drugih objekata. Na teritoriji grada Kraljeva u toku je gasifikacija naselja za potrebe široke potrošnje. U završnoj fazi su radovi na izgradnji distributivne gasovodne mreže u Ribnici, dok su ujedno počeli radovi na području Beranovca. Za ovu godinu planiran je početak izgradnje distributivne gasovodne mreže u Staroj Čarši i Čibukovcu. Zainteresovani građani, domaćinstvi iz Ribnice, Beranovca, Stare Čarši i Čibukovca, koji žele da se priključe na gasovodnu mrežu u toku njene izgradnje, a u svrhu korišćenja prirodnog zemnog gasa za potrebe domaćinstva, za sve informacije o uslovima, načinu priključenja, podnošenju zahteva za odobrenje za priključenje, kao i sklapanju ugovora za izgradnju kućnog gasnog priključka za grad Kraljevo, mogu dobiti na sledećim adresama. Javno preduzeće za uređivanje građevinskog zemljišta na telefon 312 019, Ljubiša Radojičić Millennium Team 066 803 4245 i Javno preduzeće Srbije Gas Kosovski Venac 32000 Čačak, kontakt telefon 032 340 065 i 032 340 070. Pred nama je period pretežno sunčanog vremena i vreme za uživanje u prijatnom letnjem periodu. I na kraju radne sedmice u petak 23. jula biće pretežno sunčano vreme. Samo se posle podne uz lokalni razvoj oblačnosti u planinskim predelima očekuju kratkotrajni pljuskovi sa grmljavinom. Duvaće vetar slab i umeren, severni i severozapadni. Najniža temperatura od 13 do 18, najviša dnevna 29 stepeni. I za vikend nas očekuje slično vreme, pretežno sunčano, ali i temperature u blagom porastu. U nedelju maksimalno dnevna 34. Stigli smo do kraja Kraljevačke hronike, pre toga još jednom ukratko događaj dana. 90 saobraćajnih prekršaja na kraljevačkim putevima napravila su teretna vozila i autobusi za prva tri dana u okviru akcije pojačane kontrole saobraćaja. Domaći turizam polako se oporavlja od pandemije koronavirusa. Kraljevo, ali i ostale destinacije u Srbiji, beleže dobru posećenost za prvih 6 meseci ove godine. Poštovani gledaoci, bila je ovo Kraljevačka hronika na programu televizije Melos. Hvala na pažnji i prijatno veče.